Prava boračke populacije godinama su veliki problem u federaciji. Danas je dogovarana nova strategija između predstavnika vlade i parlamenta s jedne i predstavnika boračke populacije s druge strane. Dogovoreno između ostalog da će se kategorije starosnih penzionera i vojnih osiguranika jasno razdvojiti. Vlada u ovom sastavu zatekla je brojne probleme, prije svega tri uredbe kojima se od 2004. do 2014. pokušavao riješiti problem boračkih populacija. 2014. donesen je zakon kojim su umanjena prava boračkih populacija, poručuje federalni premijer. Ne postoji ni registar branitelja. Svjedoci smo da se čak i ova prava zloupotrebljavaju od strane pojedinaca koji ostvaruju primanja po različitim osnovama i sa različitih nivoa vlasti. A s druge strane imamo značajan broj pripadnika boračke populacije sa uskraćenim osnovnim pravima. Broj boračkih udruženja u naglom je porastu. Sad ih je 1600 i mi, kao i ova postojeća boračka udruženja, smo prilično zbunjeni, znači ko i sa kim i o čemu pregovarati. Sada se pristupilo sistemskom rješavanju nekoliko pitanja. Pitanja vojnih penzija, mogućnosti izrade registra, te uređivanja reprezentativnosti udruženja. Pri tome moramo voditi računa da i dugoročna stabilnost, znači ekonomsko-financijska federacije, također važno pitanje. Jer ako bismo ga zanemarili, ugrozili bismo upravo ove dvije populacije. Jedna je dakle boračka, koja znamo broji preko 500.000, i druga je penziona, koja broji preko 400.000 ljudi. Nastavak finansiranja onako kako je finansiran do sad, dakle ne na teret starosnih penzija, jer je bilo, kako bi rekao, neki varijanti koje bi su i to podrazumijevali. Iz resornog ministarstva su objasnili šta nose rješenja kako za boračku populaciju, tako i za vojne penzionere. Pod jedan, izmjena i dopuna zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica, koja će definisati prije svega članove kojima regulišemo presude Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, a pod B, uspostavu i objavu registra branilaca i korisnika boračko-invalidske zaštite. Dakle, to će biti dva registra, jedan registar korisnika koji trenutno imamo na federalnom nivou 95.000 i naravno korisnika, registar pripadnika ili registar branilaca pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Napredak je postignut u ovom dijelu sporazuma definisanja da se nivo ukupnih sredstava na nivou izdvajanja za boračku invalidsku zaštitu neće umanjivati kao u dosadašnjem periodu, a da će se iz tih sredstava finansirati onaj dio potreba iz oblasti korisnika boračko invalidske zaštite. Razgovorom su zadovoljni i predstavnici udruženja proisteklih iz HVO-a. Naveli su da će imati i određene prijedloge u toku procedure donošenja zakonskih rješenja.